Sada sledi standardna rubrika u našoj emisiji koju smo nazvali Zrenjaninski olimpijci. Dejan Bodiroga je rođen 2. marta 1973. godine u Zrenjaninu. Mnogi ljubitelji košarke ga smatraju najboljim igračem koji nikad nije igrao u NBA ligi. Sa reprezentacijom Jugoslavije Bodiroga je osvojio srebro na olimpijskim igrama 1996. godine u Atlanti. Dva svetska prvenstva i tri evropska prvenstva. Dva puta je bio dobitnik zlatne značke sporta nagrade za najboljeg sportistu Jugoslavije. Dejan Bodiroga je poznat zbog liderstva, košarkaške inteligencije i sposobnosti da igra na svim pozicijama. U početku je trenirao fudbal, a košarkom je počeo da se bavi sa 13 godina u košarkaškom klubu Mašinac pod nadzorom trenera Radeta Prvulova. U prvi tim Mašinca ga je sa 15 godina uveo Miodrag Nikolić, bivši košarkaš OKK Beograda, jugoslovenski reprezentativac. Sa 16 godina prelazi u Zadar. Život u Zadru je postao nepovoljan za Bodirugu, pa je njegov mentor Ćosić, koji je to vreme trenirao AEK, organizovao probe u AEK-u i Olimpijakosu. Oba kluba su nudila Bodirugi ugovor pod uslovom da uzme grčko državljanstvo, ali je Bodiroga to odbio. Ćosić je onda procenio da je za njega najbolja sredina Trst, čiji je košarkaški tim u kom su radili Bogdan Tanjević i Aleksandar Nikolić i koga je finansijski podržavao Stefanel, ušao u prvu ligu. Krajem 1993. godine na božićnom turniru u Madridu proglašen je za najboljeg igrača, a Stefanel je zauzeo treće mesto. Realu je dao 31 poen reprezentaciji Brazila i Estudiantesu po 21. U letu 1995. Bodiroga sa reprezentacijom osvaja evropsko prvenstvo u košarci u Atini, u jednom od najuzbudljivijih finala u istoriji evropskih prvenstava protiv Litvanije, za koju su igrali Šarunas Marčuljonis, Arvida Sabonis i Rimas Kurtinaitis. Istog leta Bodirugu na draftu odabrao je Sacramento Kings kao 51. pika u drugoj rundi. U Atlanti Bodiroga je osvojio srebrnu medalju nakon što Jugoslavija 30 minuta mučila tim snova za koji su igrali Shaquille O'Neal i Kobe Bryant i drugari. Najveći uspjeh u Bodiroginoj karijeri je zlatna medalja na svetskom prvenstvu 2002. godine u Indianapolisu. U finalu je Argentina vodila sa 74-66 2 minuta i 17 sekundi pre kraja, a Bodiroga je sam doneo produžetak, postigavši svih 9 poena za Jugoslaviju u ta posljednja 2 minuta. Te godine dobio je 3 priznanja za najkorisnijih igrača, za finale svetskog prvenstva, za top 16 Evrolige i za finalni turnir Evrolige. Kao najbolji igrač sveta mimo NBA prešao je tog leta u Barcelonu. Na Evropskom prvenstvu 2005. godine u Srbiji i Crnoj Gori Bodiroga se oprostio do reprezentacije nakon poraza 74-71 od Francuske u četvrtfinalu. Lotomatika je te sezone ispala u osmini finala ULEB Kupa, tesno izgubila u finalu Kupa Italije od Napolija i završila na 6. mestu u prvenstvu Italije. Bodiroga je regularni deo sezone završio prosekom od 15,7 poena po utakmici. Nakon poraza u polufinalu prvenstva Italije od Montepaschija, Bodiroga je okončao karijeru i prihvatio ponudu Lotomatike da bude sportski direktor u sledeće 3 godine. Sportsku emisiju Zero Fair Play i sve priloge iz emisije od sada možete pratiti i na YouTube kanalu Marko Nenad. Najlakši put da saznate sportske vesti iz Zrenjanina i okoline. Zero Fair Play. Pratite nas, uhvatite korak.